Današnja ekonomija. Sirovine se iscrpljuju, proizvodi stvaraju, koriste i bacaju po najnižoj mogućoj cijeni. Takav ciklus ne samo da zagađuje, već je neodrživ na planeti s ograničenim resursima. No, može se poboljšati. Jeste li čuli za kružnu ekonomiju? Proizvodi ostaju duže u ekonomiji, a na kraju njihovog života ponovno se koriste, popravljaju, prerađuju, nadograđuju ili recikliraju. Stvaranje kružne ekonomije moglo bi dati poticaj od 1,8 trilijuna eura europskoj ekonomiji. Taj iznos predstavlja cjelokupnu ekonomiju Italije. Također, bilo bi dobro za okoliš, smanjenje štete pri vađenju sirovina, poboljšanje kvalitete zraka smanjenjem spaljivanja i sprečavanjem curenja toksičnih ostataka u tlo na odlagalištima. Ali što je s ljudima? Procjenjuje se kako za svakih 10.000 tona otpada jedno radno mjesto može biti stvoreno ako se taj otpad spaljuje, 6 radnih mjesta ako se baca na odlagališta, 36 ako se reciklira i 296 ako se ponovno koristi. Primjeri iz cijele Europe ukazuju na činjenicu da kada su ljudi i društvena poduzeća u mogućnosti uključiti se u kružnu ekonomiju, svi uživaju društvene, okolišne i financijske pogodnosti. Dana 2. prosinca 2015. Europska komisija objavila je paket o kružnoj ekonomiji koji stavlja ljude u drugi plan. Zeleni pozivaju na bolju integraciju interesa ljudi u kružnoj ekonomiji poput snažnije podrške inicijativama od strane građana i društvenih poduzeća te jači fokus na stvaranje zelenih radnih mjesta. Zbog toga zeleni pozivaju na promjenu 5 stvari u paketu. Saznajte više na circular-economy-now.eu.